Slikaj, Kristof, slikaj tu. Daj Vitela, evo. Izvinite. Šta je? Daj da vas pitam, zašto klub ne radi? Zašto penzioneri ne mogu da uđu? Evo. Dobar dan. Pitaju penzioneri zašto ne mogu da uđu, klub radi ili ne radi? Ne radi još. Ne znam, evo ga Đoka, Đoka, pitajte. Je presudno. Alo, predsjedan je stil šah klub tu. Baš gori. Gde je predsjednik? Ama ko vas je pustio?